U rodnom mjestu Vukomana Vula Tešovića, heroja sa košara, već 13 godina se u njegovu čast održava turnir u malom futbolu koji prate i brojne druge aktivnosti. Njegova ljubav prema futbolu rodila se baš na terenu Metaljka u mjesnoj zajednici Brvenica i zato nije slučajno što se upravo na tom mjestu sudaraju brojne ekipe koje igraju u mali futbal. Ove godine turnir će se igrati 28. jula sa početkom od 9.00, a prijava ekipa je u toku i trajaće do 27. jula do 15 časova. Igral se po sistemu 5 igrača plus golmana, kotizacija po ekipi je 50 eura. Ekipa će se pored pehara boriti i za novčane nagrade. Prva nagrada 500, druga 250, a treća 100 eura. Na ovoj svojevrstnoj sportsko-rekreativnoj, ali i kulturnoj manifestaciji bit će organizovan zanimljiv sadržan koji će obuhvatiti sve generacije. Uvijek je zanimljiva trka veterana koji imaju 65 godina i više, a nakon toga uslijedit će i trka dječaka i djevojčica starosti do 14 godina. Pored toga organizovat će se i takmičenje u skoku u dalj, bacanju kamena sa ramena, u stonom tenisu i navlačenju konopca. Organizator je NVO metaljka koja svake godine na ovaj način oda poštu Vukomanu Vulu Tešoviću koji je imao 22 godine kada je izgubio život na košarama u maju 1999. godine. Zato je moto turnira jasan, srce heroja za uvijek živi.